Zvezda izašla sa najjačom ekipom i barem verovatno najbolji startnih 11 koji Janković mogao da izvede i uspeli su crveno-beli da preskoče prepreku zvanu Hajduk. Ovo je gol Mudrinskog u 41. minuta, onda penal koji je napravio Adamović, koristio je ruke u duelu sa Mikićem. Po mišljenju Maja Vujovića, to je bilo dovoljno za penal, a lak posao za Miloša Dimitrijevića. Kad nas najjačim timom, tim da su Milović i Maksimović od onih standardnih ostali na klupi. Njih je odmarao Janković, ritam sreda subota, ponovo aktualan kada je Crvena zvezda u pitanju. Ovo su već detalji iz drugog poluvremena. Pokušaj Filipa Kasalice u 47. minutu, dobar centar šut Vešovića. Ovo je moment iz, recimo, 50. minuta, drugi žuti karton za Aleksandra Kirovskog. Pokušaj iz daljine Bulatovića, odnosno ne Bulatovića, prostite, već je to bio Sekulić. Usledio je udarac Ćovina. Ovo su detalje od 15. minuta pre kraja, pa još jednom Ćovin, 78. minut. A ovo je prilika za Crvenu zvezdu u 81. minutu. Dimitrijević, asistencija Kasalice, otišla je lopta preko gola. Još jednu priliku imali su fudbaleri Hajduka, minut pre kraja šutirao je Mladen Popović, međutim promene rezultata nije bilo. Kažem, Crvena zvezda odlazi u četvrtfinale kupa, 2-0 pobjeda protiv Hajduka u Kuli. Još jednom golove su postigli Mudrinski u 41. i u 45. odnosno 46. minutu prvog poluvremena.